Iako se u svijetu na energetsku efikasnost gleda prvenstveno kao na ekološko pitanje, kod nas se na njenu primjenu treba gledati i kao na mehanizam za spričavanje odliva novca iz BiH za nepotrebno potrošenu energiju. Finansiranjem određenih mjera energetske efikasnosti stvara se ušteda u novcu u budžetima koji se poslije mogu preusmjeriti u neke razvojne programe za dobrobit stanovnika. S druge strane, pokreće se niz uh, ekonomskih aktivnosti, a, a, angažuju se domaće firme, domaća radna snaga, domaća pamet na realizaciji tih mjera i tih projekata, a s treće strane, što je opet naj, najbitnije, ali najdugoročnije gledano, jeste uh, štitimo ovu našu planetu Zemlju smanjenjem uh, emisija ovih stakleničkih gasova koji su produkt uh, neekonomičnog korištenja i gazdovanja energijom. Iz grada Doboja, Odjeljenja za evropske integracije i energetsko-ekološku efikasnost navode da su imali pozitivne iskustva vezana za energetsku efikasnost kao šansu za održivi razvoj. Konkretno znači u našem gradu, kao pomenula bih prvo da je uzeta 2013. godina kao bazna godina za izradu ovoga akcijnog plana energetske održivog razvoja, ovaj međutim uh, i možemo reći da smo određen znatan dio ovaj mjera da kažem i realizovali uh, iz razloga što smo nažalost u 2014. godini uh, doživjeli te poplave tako da uh, u programu ovaj uh, programu ovaj rekonstrukcije odnosno u programu ovaj obnove od poplava znatan dio ovaj objekata koji je znači ovaj da kažem rekonstruisan, popravljen, ovaj primijenjene su održne mjere energetske efikasnosti prilikom te rekonstrukcije. Ovo je bila druga serija radionica za sve jedinice lokalne samouprave u BiH koji organizuje Efekt mraza u saradnji sa partnerima, koja želi da prostornu prihvatljivu energiju ubrza kroz ove procese i na pravi način da to postigne kroz promociju, prihvatanje i uvođenje principa energetske efikasnosti prije svega korištenjem obnovljivih izvora energije na lokalnom nivou.